Za projekat izgradnja poslovno-proizvodnog objekta industrijsko-poslovne zone 1 u Sapni, općina Sapna dobit će skoro 347.000 konvertibilnih maraka. Načelnik općine Zudin Mahmutović ističe da bi ovo moglo pokrenuti potencijalne investitore da otvore proizvodni pogon te zaposle građane Sapne. Trenutno radimo na izgradnje poslovno-proizvodnog objekta, to jest hale u našoj poslovnoj zoni. Sredstva za početak izgradnje te hale smo dobili od vlade federacije i u narednom periodu nadamo se da ćemo, evo kažem, omogućiti investitorima sa manje ulaganja da mogu nešto uraditi i u Sapni. Mahmutović napominje da je Sapna jedna od najnerazvijenijih općina Tuzlanskog kantona i među najnerazvijenijim općinama u Federaciji Bosne i Hercegovine, te je teško naći investitora koji će doći u Sapnu i uložiti novac u ovu lokalnu zajednicu. Zbog toga općina pokušava da stvori uslove za ulaganja. Uradili smo idejno rješenje, projekat je u fazi izgradnje, iako Bog da na proljeće ćemo krenuti u izgradnju tog poslovnog objekta. U oktobru prošle godine u Sapni je zvanično otvoren proizvodni pogon renomiranog bosansko-hercegovačkog proizvođača sportske opreme Number One. To je respektabilna firma koja je našeg Nihada Selmovića, čovjeka koji je sa teritorije općine Sapna, u Travniku drži tu fabriku. U suštini prvi put se na teritoriji općine Sapna uposlilo 40 žena u roku mjesec dana, inače je problem znači populacija ženskog spola prvi put i evo tu se i danas odvija. Mi smo u dogovoru sa Nihadom, nadati se da će on proširiti to kapacitete i uposliti još radnika. Zbog toga i govorimo o poslovnom proizvodnom objektu kako bi ili Nihad ili firme slične Nihadu mogle doći na naš kraj i uposliti naše stanovništvo. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine donijela je odluku o dodjeli novčane pomoći budžetima gradova i općina u sanaciji posljedica nastalih uslijed proglašene pandemije COVID-19, te za sufinansiranje projekata, zahtjeva i inicijativa. Odlukom je podržano 80 općina i gradova u Federaciji Bosne i Hercegovine, kojima je osigurana jednokratna financijska pomoć budžetima u iznosu od po 125.000 konvertibilnih maraka. Osiguran je i novac za kapitalne projekte koji je dodijeljen po javnom pozivu. Riječ je o 30 miliona maraka.